Teme koje su obeležile skup su primjena web marketinga u turizmu, novi trendovi, hotelijerstvo i sportski turizam. Član gradskog veća za privredu Milorad Radojević pozdravio učesnike konferencije u amfiteatru Prirodno-matematičkog fakulteta. On je rekao da su ovakve konferencije izuzetno važne za naš grad i da će grad podržavati i u budući. Pre svega ja sam ponosan na činjenicu da se četvrti put ovakav kongres održava u Novom Sadu i koliko imam informaciju da će biti prisutno oko 800 studenata iz 15 zemalja Evrope i sveta. Grad Novi Sad snažno podržava ovakve manifestacije. Pre svega time dokazujemo da jesmo jak univerzitetski centar i da jesmo grad koji dosta polaže na turizam, posebno kada sada govorimo o ovome, na kongresni turizam, jer kongresni turizam je nešto što je u središtu kada govorimo o turističkoj ponudi grada Novog Sada i mjeseci u kojima se održavaju ovakvi kongresi statistički jesu najznačajniji u turističkoj ponudi grada Novog Sada. Mi ćemo naravno nastaviti dalje da podržavamo ovakve događaje. Potpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu i turizam Ivan Đoković je otvorio ovogodišnju konferenciju. Mi ćemo podržavati ovo i dalje i ono što je bitno, dakle, mi imamo dobro kulturno-istorijsko nasljeđe, imamo dobru prirodu, imamo dobru gastronomiju, kulturu, ali ono na čemu je zasnovan svaki turizam, to je ljudski faktor. I upravo ovi ljudi treba jednog dana da preuzmu kormilo i države i turizma i upravo ovakva razmjena iskustava doprinosi poboljšanju njihovog ličnog kvaliteta. Ja sam siguran da sa onim studentima i svršenim studentima koji su ovdje okupili, mi kao zemlje imamo sigurnu budućnost. Skupu su prisustvovali predstavnici uspješnih kompanija i stručnjaci iz oblasti turizma koji su svim prisutnima približili najnoviju praksu ovog resora. Posebno je bitno što se već četvrtu godinu održava u Novom Sadu, a evo već tri godine je Prirodno-matematički fakultet, to je Departman za geografiju, turizam i hotelijerstvo, jedan od organizatora ove međunarodne konferencije gdje učestvuju studenti kako iz Srbije, tako i iz ostalih zemalja u regionu. Konferencija je okupila oko 800 studenata iz preko 15 država Evrope i na putu je kreiranje platforme za usavršavanje mladih u turizmu. Učesnici konferencije imaju priliku da nauče kako realizovati dobru poslovnu ideju, izgraditi uspješnu karijeru i druge bitne stvari iz svijeta poslovanja.